Dobar dan. Ja sam profesor Aurer sa Zavoda za hematologiju Klinike za unutarnje bolesti KBC Zagreb i svim bolesnicima, članovima obitelji, zdravstvenim djelatnicima koji njima skrbe, želim sretan dan limfoma. Ja ću vam danas govoriti o jednoj novoj metodi liječenja koja se primjenjuje i kod nas, a to je liječenje CAR-T stanicama. Neke tumorske stanice imaju na svojoj površini biljege koje mi zovemo antigeni, koje omogućuju obrambenim stanicama u organizmu, imunološkim, najčešće limfocitima, da ih prepoznaju i na njih reagiraju. To je posebno izraženo u tumorima limfocitne loze, na primjer limfomima. Jedan od takvih biljega je, na primjer, onaj CD20, za koji već dugo imamo lijek koji se zove rituximab, a isto tako i CD19 koji se nalazi na tumorima limfocitne loze. CAR-T stanice, naziv dolazi od skraćenica engleske riječi koji zapravo znači da su to te limfociti koji imaju u sebi genetski unesene gene koje omogućuju da se stvara jedan drugačiji receptor nego što bi inače imali, takozvani kimerički antigeni receptor. Te se stanice onda uzgajaju u onom što mi kažemo in vitro, dakle ne u čovjeku nego u laboratoriju ili nekom velikom proizvodnom pogonu i koji se tamo umnože i onda se mogu vratiti bolesniku. Ti karovi, ono što se zapravo ugrađuje u te stanice, su takozvani receptori, a receptori su takve stanične strukture koje se nalaze koje prelaze kroz membranu, dakle kroz granicu stanice, s jedne strane strše u okoliš i taj dio koji strši, onda on omogućuje, on se veže na one antigene, odnosno biljege na površini drugih stanica, a ove unutarnje strukture onda omogućuju da se nakon vezivanja receptorskog vanjskog dijela za antigen dolazi do aktivacije te stanice koja onda reagira protiv stanice na kojoj postoji biljeg i uništi je. Ideja da se tako može liječiti tumor potiče iz kraja prošlog tisućljeća od ovog gospodina koji je na slici, koji je izraelski znanstvenik koji se zove Zelig Eshar. Trebalo je dosta dugo da bi se ta ideja mogla provesti u praksi, ali tek nakon 17 godina je objavljen prvi slučaj liječenja tako napravljenim te stanicama. Prvi karovi su imali određenih nedostataka, jer nakon vezivanja bi došlo samo do kratkotrajne aktivacije te limfocita, koji bi onda prestali djelovati. Tumor, ako se i povukao, se vratio. Tako da su napravljene onda i one koje danas koristimo u praksi su ove druga generacija CAR-T stanica koja ima dodatne strukture koje omogućuju produljenu aktivaciju tih T stanica. Pokušavalo se još dodatno stimulirati tu aktivaciju, to je treća generacija, međutim to je za sada rezultira vrlo teškim nus pojavama, tako da se treća generacija CAR-eva u kliničkoj praksi ne koristi. Dakle, u praksi to izgleda tako da se prvo uzmu te limfociti od bolesnika, to rade kolege liječnici koji se zovu transfuziolozi i njihovi tehničari, procesom leukafereze, uglavnom bolesnika se prikopča za aparat kroz koji prolazi njegova krv iz koje se onda izdvajaju te stanice. Te se te stanice onda odnesu u laboratoriji, tamo se aktiviraju ovim antigenom na koji trebaju djelovati i inficiraju virusom koji u svom genetskom materijalu ima taj gen za CAR, koji se onda ugradi u genetski materijal stanice. To su danas se koriste lentivirusi, posebna vrsta virusa koji se tako zovu, koji se ne mogu umnažati, dakle mogu samo jednom inficirati stanicu i gotovo, ne može doći do daljnje infekcije bolesnika ili drugih stanica tim virusom. Najčešće se koriste danas za liječenje bestaničnih tumora karovi usmjereni na CD19. Ta proizvodnja, dakle CAR-T stanica, može biti u bolnici u kojoj su uzete, takozvana lokalna, no ono što se u kliničkoj praksi u Europi danas uglavnom koristi je centralna proizvodnja, dakle stanice se transportiraju u tvornicu u kojoj se onda one obrade i nakon što se proizvede dovoljna količina te stanica, se vrate u bolnicu u kojoj će se primijeniti. Nakon što se napravi dovoljno, stvori dovoljno tih te stanica, bolesnik dobije kemoterapiju čiji je cilj smanjiti broj te limfocita što omogućuje bolju umnažanje transfeciranih stanica. Onda mu se infuzijom, dakle u krvnu žilu, daje priprava CAR-T stanica
I onda dolazi onaj najpipaviji dio, a to je da ga se treba dobro nadzirati, da se spriječe komplikacije i da se omogući da bolesnik doživi eventualni povoljni učinak tih stanica. To razdoblje intenzivnog nadzora traje najmanje 2 tjedna, a ako se komplikacije jave i duže. Evo još jednom schema koja to pokazuje. Znači imamo prvo proizvodnju, uzimanje stanica od bolesnika, proizvodnja te stanica u laboratoriju. Kad se dobije dovoljan broj stanica, bolesnik dobiva kemoterapiju i nakon toga mu se infundiraju njegove CAR T stanice. Problemi koji se pritom javljaju su nekoliko, ima nekoliko vrsta. Jedna je da se jednostavno ne uspije dobiti dovoljno CAR T stanica, bilo zato što bolesnik nema dovoljno T limfocita, bilo zato što iz nekog razloga ta transfekcija, dakle infekcija tih stanica virusom, ne uspije. Ono što je najveći zapravo problem danas je da ta proizvodnja traje najmanje 3 tjedna, a nerijetko i duže, pa i do 2 mjeseca, i da u tom razdoblju zloćudna bolest koju bolesnik ima može u toj mjeri progredirati da mu više nema pomoći, barem ne na ovaj način. I na posljedku, nerijetko, nažalost, se događa da zapravo naše liječenje ne uspije, bilo zato što se te CAR T stanice ne umnažaju dovoljno ili se nakon kratkotrajnog umnaženja jednostavno izumru, bilo zato što tumori izgube onaj biljeg na koji su CAR T stanice napravljene. To su obično uznapredovale faze zloćudnih bolesti kada su tumori već jako dobro naučili kako izbjegavati naše liječenje. I naravno imamo i one slučaje u kojima zapravo ne znamo zašto bolest nije odgovorila. I ono što je nezanemariv problem u ovom vrsti liječenja su nuspojave, odnosno toksičnost. Toksičnost je skoro univerzalna, dakle skoro svi bolesnici imaju neku vrstu toksičnosti i nerijetko je po život opasna, zbog čega je metoda liječenja ograničena na centre koji mogu s njom izaći na kraj i na bolesnike koji je mogu podnijeti. Postoje neke naznake da u nekim vrstama bolesti zapravo toksičnost korelira sa učinkovitosti. Toksičnost liječenja CAR T stanica zahvaća praktički sve dijelove organizma, a dvije najneobičnije, najneuobičajenije su sindrom otpuštenja citokina, koji izgleda kao jedan jaki upalni odgovor, dakle kao teška gripa, od blage pa do vrlo teške, ili danas bi čovjek rekao kao COVID-19 infekcija. I liječi se jednim lijekom koji zove tocilizumab. Povremeno je nerijetko potrebno te bolesnike hospitalizirati u jedinicama intenzivne skrbi, jer se tako teška je klinička slika. Druga, još neobičnija zapravo, skupina nuspojava su neurološke, dakle zapravo oštećenja mozga koje su na sreću u većini slučajeva prolazne i koji se mogu manifestirati na različite načine, od jednostavne pospanosti ili zbunjenosti pa do toga da bolesnik potpuno izgubi svijest, i te se komplikacije obično liječe deksametazonom, jednim steroidom. Da bi se smanjio rizik lošeg ishoda, zbog toksičnosti bolesnika se najmanje prva 2 tjedna intenzivno nadzire kod nas u bolnici. I znači svakih 4 sata se mjere osnovne vitalne funkcije, tlak, puls, temperatura itd. Svaki dan se vadi krv i kontroliraju nalazi. I svaki dan se kontrolira rukopis bolesnika, jer smetnje pisanja mogu biti prvi znak javljanja neurološke toksičnosti. Dakle, liječnici obilaze bolesnike 2 puta dnevno, procjenjuju da li se javio sindrom otpuštanja citokina i da li ga je potrebno i u kojem načinu liječenja. Što se tiče neurološke toksičnosti tiče, ona se isto tako procjenjuje svakodnevno, i to na način koji ovako ponekad djeluje smiješno, a ponekad bolesnicima dosadno, jer ih mi svaki dan pitamo neka vrlo jednostavna pitanja koja su tu navedena. Koji je danas dan, koji je danas mjesec, kako nam se zove predsjednik. Pokazujemo mu, ne znam, televizor, stol i pitamo šta je to. Dakle, i onda tražimo od njega da napiše zadanu neku rečenicu.
Ovo zadnje zna biti malo problem, jer zapravo danas ljudi vrlo rijetko pišu i zna nam se dogoditi da kad, obzirom svi imamo kompjutere i mobitele, nam se dogodi da bolesnik kad dođe u bolnicu piše lošije nego kasnije nakon što dobije terapiju, jer se jednostavno s vremenom nauči, vrati se njegov rukopis, uvježba se u pisanje. Evo to recimo izgleda ovako, jedan američki primjer kako počinjete kad ste dobro, kako se postupno kvarite kako ste loše i kako se onda opet vraćate u početni rukopis kad vam se popravi. Obzirom da smo manje bogobojazan narod od Amerikanaca, naša omiljena rečenica je volim pitu od jabuka, što vjerujem zna biti dosaditi ljudima koji ne vole, pa onda oni mogu napisati ne volim pitu od jabuka za promjenu. Što se tiče učinkovitosti liječenja, iako većina bolesnika povoljno odgovori na liječenje, oko polovice njih postiže potpuno povlačenje bolesti, a od tih polovica onda još 2/3 ulazi u nešto što zove dugotrajna remisija, dakle dugo nema bolesti, nadamo se da su izlječeni, što je na posljedku negdje oko 30% bolesnika ili manje, što nažalost znači da i uz ovo liječenje oko 2/3 bolesnika ne bude dobro i umre od svoje vrste tumora. Oko 1/4 do 1/3 bolesnika ima tako izraženu toksičnost da treba premještaj u jedinice intenzivnog liječenja. Smrtnost metode je manja od 10%, ali je postoji. Aktualna situacija je da su u Europi registrirana dva centralno proizvedena pripravka, od kojih je Tisagen lek Leucel dostupan i u Hrvatskoj. Indiciran je za liječenje mlađih bolesnika sa drugim ili kasnijim relapsom B akutne limfoblastične leukemije i odraslih bolesnika isto tako s drugim ili kasnijim relapsom B velikostaničnog limfoma i kod nas se smije primjenjivati isključivo u našoj ustanovi u KBC Zagreb zbog svih ovih komplikacija koje sam naveo. U Europi još postoji jedan drugi pripravak koji ima malo drugačije indikacije. Lokalna proizvodnja je, kao što rekao, eksperimentalna i država u kojoj se najviše zapravo rabi je Kina iz nekoliko razloga. Prvo, oni imaju dobro razvijenu bazičnu znanost, dakle proizvodnju ovih kar stanica. Drugo, oni su siromašna zemlja i moderni lijekovi su tamo slabije dostupni pa imaju više pacijenata kojima trebaju eksperimentalne metode. I treće, oni nisu Europska unija i zakoni o provođenju eksperimenata, kliničkih studija, to je eksperimentalno, jer su puno blaži i puno je lakše napraviti jednu takvu studiju lokalno nego što je to u Europskoj uniji. Dakle, da ponovimo, karte stanice su sada kod nas registrirane, postoje protuCD19, registrirane su za relapsno refraktornu akutnu limfoblastičnu leukemiju, B velikostanični limfom, proizvode se centralno, očekujemo odgovor oko 2/3 bolesnika i dugotrajnu remisiju u oko 40% onih koji odgovore. To su situacije u kojima do sada nije bilo adekvatne terapije i ti bolesnici do sada nisu imali šanse. Toksičnost je značajna, ona najznačajnija su ovaj sindrom otpuštanja citokina i neurološka. Istražuje se korištenje drugih vrsta karte stanica sa drugim antigenima za liječenje drugih bolesti, multiplog mieloma, akutne mieloične leukemije itd. Lokalna proizvodnja karte stanica, a ono što se posebno zanimljivo su istraživanja, dakle da bi se koristile alogenične, dakle tuđe karte stanice ili čak kar NK stanice, to su druga vrsta limfocita NK stanice, koje onda bi bile unaprijed već gotove i ne bi morali čekati ovih 3 tjedna do 2 mjeseca, nego bi ih dobili odmah iz ljekarne kao što se sad dobiju lijekovi, što bi onda naravno omogućilo liječenje bolesnika sa manje uznapredovalom bolesti i u boljem stanju. Liječenje karte stanicama je kompleksan postupak koji zahtjeva dobar i uigran multidisciplinarni tim u kojem sudjeluju razne vrste specijalista i isto tako odlične medicinske sestre i 24-satni nadzor nad bolesnikom. Iako je danas broj bolesnika koji se time mogu kod nas liječiti razmjerno mali, to je jedna nova razina, novi proboj u transplantacijskoj i staničnoj medicini koji otvara široke mogućnosti liječenja i do drugih oblika raka, jel ne samo, čak ni samo hematoloških, koji su do sada neizlječivi. I možemo biti ponosni što se provodi i u našoj zemlji, ali mi smo jedini zapravo centar u onome što se zove Zapadni Balkan, jel, jeziku Europske unije. I to je još jedan uspjeh svih nas zajedno, jel, zajedno smo jači, i zato postoji Hrvatska udruga leukemija limfomije.